I zdravo sam, ja sam Dule i danas ću da vam pokažem mapu svih sajtova na internetu, tako da možemo krenuti. Ovdje da odete na Google i ukucate internet map, otvorite prvo što vam izbaci u Google pretrazi i ovdje imate informacije koje vas zanimaju po pitanju sajtova, u kojoj državi se koliko sajtova nalazi, mada što su oni, da tako kažem, indeksirali, ali generalno gledano sada se nalazi daleko više sajtova i ta brojka je dosta narasla. Ovdje što je napisano kaže da ima 350.000 sajtova u 196 zemalja. Ovdje kao što možete vidjeti imamo mapu svih sajtova. Sada ove loptice nam označavaju zapravo, svaka loptica označava sajte. Sada u zavisnosti od veličine loptice samim tim možete da gledate koliko je zapravo sajt prioritetan u odnosu na druge, više ili manje. Ovdje kao što možete vidite, to jest po ranku, ovdje ja mislim da je to po ranku gledano. Ovdje znači možemo da vidimo na početku kada kliknemo na tu lopticu, na primjer na ovaj sajt, ovdje imamo global rank i imamo rank u toj državi. I ovdje imamo koji procenat čini ukupnog interneta. Dalje što se tiče na primjer drugog sajta, hajdemo na primjer Facebook. Ovdje što se tiče Facebook, ovdje je global rank 2 i u Americi je rank 2. Sada po pitanju ovih sajtova, ovo je zapravo rađeno, ova mapa rađena je 2011. godine, tako da internet je mnogo, ali mnogo narastao. Ovo je 350.000 sajtova, a sada po nekoj statistici što sam gledao tu je bilo 1.700.000.000 sajtova, tako da to je ogromna, ali ogromna razlika. Znači zamislite 1.800.000.000 sajtova podeljeno sa 300.000, hajde da kažemo, znači 6 ovakvih mapa da još računamo, tako da to je zaista, ali zaista jako mnogo koliko se internet proširio po pitanju sajtova za tih 9 godina vremenskog perioda. Ovdje na primjer hajde vidimo Google na kom je mjestu bio. Google.com bio je na prvom mjestu na global ranku i u Americi po ranku bio je prvi. Verovatno i sada, znači on ima udjela ukoliko 50% je tada imao, sad ima oko 89-90% ako se ne varam. A što se tiče nekih srpskih sajtova, hajde da pogledamo na primjer WinWin. Ovdje ćemo da kucamo, idemo find. Ovdje WinWin je 2011. godine bio na 115. mjestu u Srbiji, a 93.614. mjesto je bio na globalnom nivou rank. Šta je ovo? Koji su ovo sajte učeće? Ajde da vidimo je li ima ovdje na primjer još nekih srpskih sajtova, na primjer Blitz RS, ček da vidimo za Blitz, ima Blitz je bio drugi rank u Srbiji i 3355. mjesto na globalnom nivou. Što se tiče Google RS-a, bio je 3130. na global ranku, a u Srbiji je bio prvi, znači Google, dobro, B92, da vidimo, treći rank je bio u Srbiji, a 3775. rank u globalu. Sada što se tiče 2020. Nisam primijetio nigdje kada sam tražio ranije na internetu da li neko zapravo uradio mapu makar 2016-17. godine što se tiče svih sajtova. Ovo je internet mapa iz 2011. Ja sam ranije nešto razmišljao da li da uradim, ali čekaj, razmišljam se prvo da vidim koja je statistika što se tiče sajtova i kada sam vidio da je preko milijardu, definitivno odustao sam. Ne znam odakle ta informacija da znaju tačno koliko ima sajtova. Tako da ta brojka je zaista, ali zaista jako velika. Koji bismo još sajt mogli ovdje da vidimo? Naprimjer YouTube, baš me zanima za YouTube da vidimo. YouTube je bio global rank i rank u Americi treći. Adobe čeka Adobe da vidimo. Adobe 56. rank u globalu i u Americi 30. SourceForge, da imamo SourceForge, ne. Kom je mjesto 133. u globalu i 70. rank u Americi. Apple 32. rank u globalu i 19. rank u Americi tada je bio. Amazon, čekaj gdje je bio Amazon. Amazon 3. u Nemačkoj i 124. na globalnom nivou, da vidimo za eBay. 2. u Nemačkoj i 108. na globalnom nivou, to je jako dobra brojka. S obzirom da gledamo da u ovoj bazi ubačeno 350.000 sajtova. Da li smo gledali Twitter ovdje? Twitter mislim da nismo Bing. Hajde Bing da vidimo. 19. rank na globalnom nivou i 13. rank u Americi. Samo da vidimo dalje. MSN da vidimo. 10. u globalu i 9. rank u Americi. Zanimljivo. Dalje što se tiče, ajde na primjer CNET da vidimo. 64. u globalu i 36. rank u Americi. Imao je udeo od
382%, što se tiče ukupno 350.000 sajtova što su indeksirani. Da vidimo šta bismo još mogli da vidimo ovde. Yandex, ajde Yandex da vidimo. Yandex je prvi u Rusiji i 27. u globalu. Prilično zanimljivo. Šta bismo još mogli da vidimo? Twitter, da, Twitter sam hteo malo pre. 8. rank u globalu i 8. rank u Americi. Prilično zanimljivo. Ajde LinkedIn da vidimo. 14. u globalu i 11. u Americi. 29. u globalu i 16. u Americi. Prilično zanimljive brojke. Šta bismo još mogli da vidimo? Bitly, ajde sajt za katovanje, to jeste za smanjivanje dužine linkova. 190. global u Americi, 98. pardon u Americi i 190. u globalu, prilično zanimljivo. Python, org, da vidimo da li ovdje zapravo ima, koji je bio u globalu. 3786 i 1495 rank u Americi. Samo me zanima da vidim, znači 3786 u globalu je bio Pythonov sajt od 350.000 sajtova, a Win je bio, sad ćemo imamo Win RS, da, bio je iznad Win daleko u to doba kako je malo puku glas. Da vidimo šta bismo još mogli gledamo od srpskih sajta ovdje, da vidimo koji je rank. Top Shop, da vidimo koji je rank bio. 246.707 rank u globalu i 265 rank u Americi. Ja u Americi, u Srbiji, čuj mene. Mondo, ajde vidimo Mondo portal. 13.523 u globalu i 8. rank u Srbiji. Gdje vidimo prva 58. rank u Srbiji, 69.864. rank u globalu. Infostud, ajde vidimo RTS 9. rank u Srbiji i 13.626. rank u globalu. Sada ja ne mogu da idem redom da gledam, to će biti previše, ćemo na primjer, ajde vidimo Kurir, to sam hteo malo pre, 5. rank je tada bio u Srbiji. Dobro, polovne automobile, isto to me zanima da vidim. 19. rank je bio u Srbiji. Pazi, on je činio po pitanju ovih 350.000 sajtova 0,007 procenata udela od svih sajtova što su indeksirani ovdje, što je zaista jako mali procenat. Dalje, možete steknete red veličina koliko je zapravo to mizarna brojka u odnosu na celokupnu interneta mapu 2011. godine. Mislim, ovo je sada što je indeksirano te godine, verovatno je brojka bila i veća, ne verujem da su baš sve do posljednjeg sajta indeksirali sve. Mislim, to je nemoguće, svakog trenutka u toku dana, znači nastane po ko zna koliko sajtova. S te strane to je nemoguće utvrditi baš tačnu brojku. Ja ne znam da li su oni zapravo po pitanju samih sajtova gledali da razvrstaju kako je koji sajt po pitanju reda prioriteta, pa ih tako razvrstavaju, ili kako se koja gdje država nalazi pa su tako razvrstavali. Ne znam na koji su način pakovali, pošto mi je prilično ovako razbacano, ne mogu nekako da povežem, ili kako je mreža da tako kažem servera raspoređena, pa kako su hostovani sajtovi, pa da li su tako stavljali, tako da to mi je malo ne mogu da skontam na koji su način pakovali ove loptice, da tako kažem ovdje. Tako da prilično zanimljiv sajt, ko hoće može da pogleda. Jako zanimljivo. Sad, da li će neko napraviti mapu i da li je zapravo neko napravio internet mapu sajtova, ima preko milijardu, koliko smo beše rekli na početku, 1.800 miliona. Znači, ako neko zna za takav sajt da postoji, slobodno neka mi napiše i pravit ću klip i poredit ću naspram ovog šta se sve promenilo. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se